Organizator humanitarne akcije je koalicija Kolosi iz Bijeljine u saradnji sa Centrom za kulturu Semberija. Tehnički sekretar koalicije istakao je da ovo čine kako bi se odužili malom miši koji je njima prošle godine pomogao u snimanju spota za kampanju Ponosni za sebe. Mali miša živi u stanju socijalne potrebe i pomoć mu je neophodna kako bi mogao da se obrazuje i živi kao i svi njegovi vršnjaci. Koalicija Kolosi od prošle godine vodi ovu akciju i ovo je jedan finalni dan gdje ćemo pokušati ovdje u ovom lijepom objektu Centra za kulturu galeriji da ponudimo na aukciju prodaju crteži i slike koje su djeca gluva i nagluva u proteklim godinama slikala i crtala, gdje oni na taj način, ako neko njihovu sliku kupi, učestvuju i oni sami pomoći svom prijatelju malom mišu koji ima izuzetan talenat za slikanje, koji je odličan učenik, ali mu nedostaju odgovarajući slušni aparati da bi on mogao kao jedan dječak da se razvija u zdravog dječaka i da bi mogao da funkcioniše. Udruženje gluvih i nagluvih nam je dalo 50 crteža radova te djece koje te kroz svoje radionice su radili i oni su ponuđeni po 20 maraka simbolično da bude, ne može manje, ali neko ako želi on može i više da da. I imamo 9 umjetničkih radova gdje nam je UDAS Udruženja amputiraca Republike Srpske koje su osobe sa tjelesnim invaliditetom poklonili 2 slike, jednu sliku nam poklonila turistička organizacija grada Bijeljina, poklonilo se nam 2 slike udruženja Sveti Luka, 3 slike su, jedna djevojčica je naslikala od ratnog vojnog invalida koji se bavi umjetnošću i znači imamo 9 umjetničkih slika i 50 slika ovi mali koji su djeca crtali. Talentovani dječak iz Velike Obarske, Mišo Perić, rođen je sa 96% oštećenog sluha. Još od ranog djetinjstva pokazao je svoje sposobnosti kroz crtanje, pa mu je omogućeno da pohađa školu ikonopisa u Bijeljini. Pored toga je igrao kudu, iako je dijete oštećenog sluha. On je dijete rođeno sa teškim oštećenjem sluha. Ima 10 godina, 11. je, izuzetno je aktivan, lijepo crta. Upisali smo ga u ikonopisama i zahvalio bi se njima, on dosta pomaže na tome. Redovan je učenik u školi, jedno vrijeme igrao folklor, pošto sad zimski period ne igra folklor, interesantno da dijete slušno oštećeno igra folklor, ali valjda nadane se. Porodici Perić iz Velike Obarske kod Bijeljine pomoć je neophodna. Otac dječaka Mile nema stalno zaposlenje, obavlja teške fizičke radove po selu za malu dnevnicu i na taj način pokušava da svojoj porodici obezbjedi sve što im je potrebno. Novac im nedostaje da malo miši kupe kvalitetniji slušni aparat i osposobe ga za život da i on, bez obzira na svoj nedostatak, bude kao njegovi vršnjaci. Izložbi su se odozvali privrednici i predstavnici političkih stranaka u Bijeljini da bi simboličnim doprinosom pomogli prikupljanje sredstava za slušne aparate koji su potrebni miši.